U 6:37 smo vlakom krenuli prema Ljubljani, vlakom koji je stigao iz Hodoša, postaje koja se nalazi na granici s Mađarskom. Na početku smo se vozili naravno u Zdravu, kad mi je bilo puno uzbudljivije nego sam prelazak preko mosta, jedno pola sata prije. Prošla sam ga doslovno trčeći sredinu mosta. Ubrzo smo stigli do Ptuja pa do Pragarskog gdje se spušta lajna iz Maribora i od te smo točke sve do Ljubljane bili na pruzi s 2 kolosijeka. Prije Celja poznata tvornica čelika Štore. Ljubljanski kolodvor je tad bio u radovima, a uz željeznički kolodvor je i autobusni koji nas je dosta iznenadio, ali tek na kraju kad smo ga zbilja onako skužili. Nažalost neke snimke baš plešu, ali nadam se da to nije problem. Puhali je vjetar, bilo je hladno i još sam k tome trčala. Tromostov je target mjesto, puno ljudi, puno turista i dobra kava i ladice koje svako malo voze ukupno 3 osobe. Zgrada koja je stara, ali ima vibe. Celje, a poslije Celja nastavljamo uz obalu rijeke Savinje. Malo s lijeva, malo s desna, doslovno se selite s jedne obale na drugu. I konačno zidani most koji nisam snimila jer mi je bilo slabo od stalnog kretanja. Na tom se mjestu Savinja ulijeva u Savu i po istoj spici idemo sve do ulaska u Ljubljanu. Trbovlje sam si htjela imati jer iz Trbovlja dolazi ekipa iz Lajbaha. Ovo je, nemam pojma, da li stanica prije same Ljubljane ili je depot, ili kako se to već stručno zove. Dakle, konačno ulazak u grad. Glavni gradski plac, stalno se spominje Adamić, Lundrovo nabrežje, galerija uz rijeku, prepuna štandova i ta galerija se proteže sve do tog placa gdje smo i mi bili. Prvi put sam vidjela lijekomat za lijekove. Korak dalje je kazalište lutaka. Dalje se penjemo prema starom gradu, tamo smo bavili naravno slikanje i malo razgledali. Po izlasku smo prošetali malo po šetnici izvan tog grada, starog grada i vratili se cestom do grada. Prigodni grafit je jedan od rijetkih koje sam vidjela u gradu, a da je wow. Za ovog mi je trebalo par sekundi da skurim kraje, šalje vrlo jaku poruku. Je tatin đački dom od kojeg sam samo vrata posnimila krasno.
Potom smo došetali do Zmajeva, jako si počašćen ako imaš ok sliku jer ljudi uletavaju u kadar sam tak. Ovaj pothodnik ispunjen je omažom nekom Igoru, isti stil ali druge boje, baš lijepo izgleda. Tivoli je predivan, ali i prevelik za obići ga, točno uživat kako se spada u kratkom vremenu. Imaju dio koji ovdje nisam snimala s biljkama pa se može i tamo ukinuti baš estetik slika jer je kućica u kojoj je smješteno to sve bilje i cvijeće, malo je izraubana i zahrđala. Nebotičnik mi je bio target za Ljubljanu, a saznala sam za njega preko jednog TikTok videa. Postoji i pjesma o nebotičniku. Postoje čak i bajke o zobnih miškah i nebotičnikom. U vrijeme kad je nebotičnik bio izgrađen, bio je najveća zgrada, odnosno neboder na Balkanu. Nisam ga uspjela snimiti na početku pa sam iskoristila povratak, dakle tvornica Laškog. Nekoliko minuta vožnje prije termoelektrana Trbovlje s jednim od najvećih dimnjaka u Europi.